Spomenička kultura Tuzle od jučer je bogatija za još jedan spomenik. U centru grada otvoren je memorijal Jevrejima stradalim u Drugom svjetskom ratu. Bila je to jedna lijepa, dostojanstvena ceremonija. Pored ovog spomenika, u ovim trenucima nalazi se kolega Zlatan Jahić sa svojom gošćom s kojom će sumirati utiske nakon jučerašnjeg događaja. Zlatane, evo, srdačni pozdravi ekipi na terenu i naravno našoj gošći. Mirheta, prije svega lijep pozdrav tebi i naravno svim našim gledateljima evo koji od danas mogu uživati svakog dana u emisiji Ljetni magazin. Da, kolega Zlatan Begić i ja smo danas mobilna ekipa koja će se javljati sa više lokacija. Nalazimo se na prvoj. Naime, Tuzla je još jednom juče pokazala kako je grad svih ljudi, grad otvorenog srca, grad koji ne zaboravlja. Juče je zvanično otvoren memorijal, odnosno spomenik, Jevrejima stradalim u Drugom svjetskom ratu. Sa mnom u društvu je Marina Rajner, predsjednica Jevrejske općine Tuzla. Dobro nam došli. Bolje vas našla. Evo prije svega, koliko zapravo ovaj spomenik vama znači? Spomenik znači i meni lično i Jevrejima Tuzle koji su prilično malobrojni. Međutim, dobar dio njih je bili malo pretke u Tuzli, poput pa i ja, koji su znali i bili u toj sinagogi na čijem mjestu je ta memorija. Evo da podsjetimo one koji ne znaju koliko je Jevreja stradalo tokom Drugog svjetskog rata? Taj broj varira od 390 niže ili više koji lijevo desno. Vratilo ih se svega 14. A bilo ih je dosta, do te mjere da je čak u školama bila vjeronauka hebrejska. Znači da je bilo dosta. Ono što su se mnogi građani juče pitali kada su gledali prilog koleginice Lele Kavazović-Mitrović koja je bila ovdje sa vama kada ste otvarali ovaj memorijal je zašto baš ovdje? Odgovor na to ni sam nisam znao, a zapravo u pitanju je to da je ovdje nekad bila sinagoga. Da, i to na koncu i piše na ovoj ploči. Ovdje je nekad 1902. sagrađena sinagoga, druga sinagoga u Tuzli, u kojoj su, što je čak i za to vrijeme bilo prilično čudno, da su zajedno bili i Aškenazi i Sefardi, nisu se dijelili. Tuzla dokazuje to i dan danas. 1942. poslije promocije jednog filma u obližnjem kinu, ljudi su, ajde nazovimo ih ljudi, došli, zapalili sinagogu, polu razrušili, sve te knjige, sve te spise su pobacali po ovoj ulici i po glavnoj ulici. A da ih čovjek pita zašto, ne zna. Poslije su tu, NDH je tu napravila konjušnicu. Što je još jedan udarac bio onima koji su uspjeli na neki način da prežive. Koliko se jevrejska kultura uspjela očuvati u Tuzli, ajmo reći u Bosni i Hercegovini? Jevrejska kultura, faktički jevrejski narod, je star. Da. Znači, 5700 i neka je ovo godina. Sama kultura u Tuzli se vrlo malo mogla očuvati obzirom da Tuzla tone. Nikad nismo dobili nazad. Sva zemlja na kojoj je stajala ta sinagoga je nacionalizovana. Ovu drugu sinagogu su isto tako nacionalizovani. Jedino što je bilo, to je grob koje je prije 2 godine postao nacionalni spomenik i na tome se završila sva priča o svemu tome. Inače, jevrijska opština nema ništa. E sad imamo spomenik koji je zahvaljujući entuzijazmu i prijedlogu doktora Rifabegovića na gradskom vijeću prihvaćen jednoglasno. I ovih 6 mjeseci mi pravimo spomenik. Pravimo spomenik na mjestu gdje je bila sinagoga svim Jevrejima Tuzle koji su nas stradali u Holokaustu.
Spomenuli ste doktora Rifatbegovića, doktor Zijah je bio tu juče sa vama, bio je gradonačelnik Tuzle. I ono što je jako bitno, i to je Tuzla, ovaj memorijal dolaskom ovdje na njegovo otkrivanje su zapravo podržali ljudi svih konfesija. Da, i to je meni jako drago. I svih konfesija u Tuzli bili su i predstavnici jevrejske zajednice iz Sarajeva, iz Doboja. Došli su i mnoštvo građana došli su na otvaranje tog spomenika. Moram priznati da sam se ja osjećala stvarno punog srca i bilo mi je jako drago da ih sve vidim. Danas živimo u jako teškom vremenu. Svi smo svjedoci svega onog što se dešava u Ukrajini, to jest u ukrajinskom narodu. Ovaj spomenik je podsjetnik na ono što je bilo, ali isto tako upozorenje na ono što se ponovo može desiti nekom drugom narodu. Znate, ja sam već jednom prilikom rekla, istorija je učiteljica života. Jel smo mi loši učenici? Desio nam se genocid. Dešava se to ubijanje, besmisleno ubijanje u Ukrajini. Nikad izgleda ljudi neće naučiti da nema potrebe ubijati i mrziti nekoga zato što drugčije izgleda, drugčije se moli Bogu i slično. Nikad to nećemo izgleda naučiti. Tako da je, nažalost, tako je. To je naša stvarnost. Ne samo naša bosansko-hercegovačka, to izgleda svjetska stvarnost. Da ljudi ne mogu da nauče da nema potrebe oduzimati nekome ljudski život samo zbog toga što drugačije misle. I što se drugačije zove, nažalost, kao što je bio slučaj u Bosni i Hercegovini. Da. Recite mi, koliko zapravo ovaj spomenik obogaćuje Tuzlu, on je još jedan u nizu, dokaz istovremeno naše raznolikosti i jedinstva. Da. To je ono na što smo mi i godinama, decenijama živimo u gradu i smo rođeni ovdje ponosni i uvijek ponavljamo i svugdje ističemo. Tuzla je grad koji zajedno živimo svi i zajedno sve podnosimo, sve volje i nevolje. Ali isto tako kažem, ja sam bila presretna što nas je, što je bilo, su bile sve, znači četiri konfesije, što je prvi put nakon 80 i nešto godina, ja neću reći tačno 80 godina, jer sigurno je bar još dvije godine prije toga, se čula jevrejska molitva u cijelom gradu. Nakon 82 godine, zlatane, se čula cijelom gradu jevrejska molitva. Za mene je to bilo jako puno. I nadam se da ćemo, želja nam je naravno, da napravimo eventualno repliku sinagoge kakva je bila, da napokon jednog dana sredimo to jevrejsko groblje koje je, rekao sam, nacionalni spomenik, ali kako društvo vodi računa o živima, što bi o mrtvima, opet ćemo mi uzeti. Opet ćemo, vjerovatno, doktor Rifatbegović, kako je čovjek pun entuzijazma, želje da pomogne, želje da se nešto stvori na tu temu, vjerovatno ćemo i početi groblje sređivati. Mi ćemo biti tu uz vas i pratiti sve ono što radi jevrejska općina Tuzla. Vi ste uvijek dobro došli kod nas da promovišete jevrejske običaje, jevrejsku kulturu, jevrejska porijekla i da podsjetimo na svo ono zlo koje se desilo Jevrejima, jer takvo zlo se nažalost ponovilo Bošnjacima u Srebrenici i ne smije biti zaboravljeno. Upravo tako. Hvala vam još jednom. Hvala i vama još na pozivu. Što se tiče prvog javljanja, evo, mislim da smo odradili svoj zadatak na najbolji mogući način. Ovim putem evo dajemo do znanja da nacionalne manjine u Tuzli, u Tuzlanskom kantonu, nisu zaboravljene. Spomenik iza mene je dokaz tome, a čuli ste gospođu Marinu i dalji projekti u daljoj budućnosti će biti realizovani kada se tiče, evo, jevrejske općine grada Tuzla. Toliko za ovo prvo javljanje.